Gradska boračka organizacija Trebinje obeležila je 30 godina od osnivanja Trebinjske brigade. I dok se gradske vlasti hvale odnosom prema boračkoj populaciji, oni koji su branili Trebinje razočarani su i besni zbog položaja svih onih koji su stvarali Republiku Srpsku. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić i ovaj put se pohvalio odnosom lokalne uprave prema boračkoj populaciji i po ko zna koji put najavio da će svoj djeci poginulih boraca biti riješeno pitanje zaposlenja koji je u Trebinju preko 40, iako je odbrambeno-otadžbinski rat završen prije 27 godina. Upravo sam i ja lično sa svojim saradnicima imao sastanak prije 2 mjeseca sa djecom poginulih boraca, ima ih preko 40 u Trebinju. I prioritet će nam biti da ih riješimo i rješavamo ih, već smo trenutno riješili određen broj i u narednom periodu sigurno da ćemo na neki način pokušati da iznađemo rješenje. A oni koji su od prvog do posljednjeg dana bili dio Trebinjske brigade kažu da su danas s jedne strane ponosni jer su uspjeli odbraniti svoj grad, ali da su s druge strane tužni i bijesni zbog odnosa Republike Srpske i grada Trebinja prema boračkoj populaciji. U situaciji smo da imamo često boraca nezaposlenih koji se nikad neće zaposliti. U situaciji smo da imamo sad trenutno 30, ne mogu biti siguran koliko djece poginulih boraca, a ne zaposlenih koji će se možda neka zaposliti, možda i neće. Svi znamo da u ovoj situaciji sad trenutno imaju stranački kadrovi prednost u odnosu na boračke kategorije. Svjedoci smo i da mi puno pričamo u smislu tražimo pravdu, odnosno bolji status za borce i bolji život boraca. Imamo situaciju da je već nekoliko boraca u Republici Srpskoj umrlo gladi, bukvalno. Zašto nas, srpske borce, kroz istoriju tuče neka nepravda? Svi se kitimo s imenom srpski borac. A moramo se upitati kakav je status nas i borca, porodice poginulog i djece poginulih boraca. Sa tom kad to osjetim, onda sam mnogo nezadovoljan. A nas, kažem, onih 258 pripadnika Trebinjske brigade i još 9 poginulih Trebinjaca u drugim jedinicama opominju i obavezuju da moramo povesti računa o tim našim borcima, porodicama poginulih, djeci poginulih boraca, a Republika Srpska, to je naše dijete, ovi koji su učestvali u njezinom stvaranju, oni će je i sutra i tekako da brane. 30 godina Trebinjske brigade obilježeno je služenjem parastusa poginulim borcima, polaganjem cvijeća na spomenik braniocima Trebinja, izložbom fotografija i svečanom skupštinom Gradske boračke organizacije Trebinje.